Poraz od Čukaričkog u Novom Sadu fudbalere Vojvodine je doveo u nepovoljnu poziciju u borbi za izlazak na evropsku scenu. U preostale tri utakmice samo uz maksimalan učinak mogu se nadati ostvarenju cilja. Zbog toga u predstojećem okršaju sa Napretkom, Novosađani će svim snagama krenuti na pobedu. Kruševljani su posljednju utakmicu sa Partizanom odigrali nerešeno 3-3 i bili su blizu čak i pobede. Igram protiv jedne ekipe koja u ovom trenutku je bez pritiska i rasterećena. Po meni nama trebaju 3 pobjede do kraja da bi ostvarili naš cilj. Sigurno da ćemo imati po ono što smo vidjeli jednu ekipu koja će da se brani nisko, ali mi moramo da se vratimo onim našim igrama s kojim smo dobijali utakmice, jer ova zadnja, posebno prvo poluvrijeme, nije bila na nivou na kojem možemo. Pre poraza od Čukaričkog, Vojvodina je imala seriju odličnih rezultata. Donekle je nadoknadila neke ranije rezultatske propuste i za igre dobijala je komplimente sa svih strana. Prestojeći okršaj sa Napretkom u Novom Sadu će pokazati da li je posljednja slabija igra bila samo prolazna slabost ili je u pitanju nešto drugo. Posle toliko dosta utakmica koje smo odigrali dobro, možda je taj i emotivni, ne samo fizički, emotivni dio koji stalno smo jurili za pobjedom, možda im je trebao igračima neki break, ali mislim da način na koji smo igrali posebno prvo vrijeme nije bio dobar, ali vjerujem da sve one utakmice koje su pokazali da mogu da budu na visokom nivou i da igramo dobro i da imamo veću želju i više trčanja, što je važno, da ćemo to da ponovimo u utakmici sa Napretkom. Što se tiče tima, svi su na okupu i svi su zdravi. Tri kola pre kraja prvenstva, Novosađani su na 6. mjestu sa 3 boda manje od četvrtoplasiranog Čukaričkog i 5 od Radničkog 1923, koji je na 3. mjestu. Kruševljani su na 8. poziciji i do kraja bi mogli da se pomere samo za jedno mjesto. Susret Vojvodina Napredak igraće se na stadionu Karađorđe u Novom Sadu u nedjelju od 19:30.